Uvaženi gledaoci, pratite Centralni dnevnik. Na početku gledamo naslove dana. Premijer Spajić saopštio da će do ograničenja trgovačkih marži doći vrlo brzo. Osvrnuo se na primjedbe da smo rekonstrukcijom dobili najglomazniju vladu u istoriji i najavio reevaluaciju za 6 mjeseci. Morat će da pokažu mnogo više rada, mnogo više truda, mnogo više ozbiljnosti, mnogo više odgovornosti. I oni koji ne budu dobro radili mogu da računaju da će biti smijenjeni. Sagovornici Nove smatraju da će povećanje PDV-a na dio proizvoda i usluga opteretiti privredu i dovesti do porasta inflacije. Zato što ograničavanje maloprodajnih cijena, bilo to u obliku marži ili nečeg drugog, ne djeluje antiinflaciono. Ono upravo djeluje suprotno. Suština je da će jedan dio privrede automatski reagovati povećanjem cijena roba i usluga. Tema dnevnika, hoće li Vrhovni sud konačno dobiti čelnika u punom mandatu, te da li će doći do provjetravanja sudstva koje se smatra najslabijom karikom pravosuđa. Advokat Radulović apostrofira uticaj kadrova iz vremena Vesne Medenice. Taj kadar koji je u sudstvu, rekao bih, dominantan bio i dominantan je i sada, koči te reforme. Mali dječak nazivi atomske bombe koja je prije tačno 79 godina bačena na japansku Hirošimu kada je stradalo 140.000 ljudi. 3 dana kasnije bombardovan Nagasaki. Užasi i patnja naroda Hirošime i Nagasaki od prije 79 godina nikada se ne smiju ponoviti. Sjutra pretežno sunčano do 36 stepeni. Premijer Milojko Spajić najavio je da će do ograničenja trgovačkih marži doći veoma brzo, te da će rast zarada biti veći od inflacije. U intervju agenciji Mina premijer se osvrnuo i na brojne primjedbe na to što smo rekonstrukcijom dobili jednu od najglomaznijih vlada u istoriji. Nagovijestio je da će na pola godine raditi reevaluaciju i da će oni ministri koji ne budu dobro radili biti smijenjeni. Vlada će učiniti sve da povećanje zarada kroz program Evropa Sad 2 bude održivo, poručio je u intervju agenciji Mina premijer Milojko Spajić. Ali ćemo mi kao vlada učiniti sve i ubijeđen sam da možemo da ograničimo to inflatorno divljanje i da omogućimo da Evropa Sad 2 povećanje bude održivo i da građani stvarno osjete to povećanje, a ne da vidimo trku između cijena i rasta plata. I imat ćemo politiku kao vlada da rast zarada uvijek mora biti veći od rasta inflacije. I to je nešto čega ćemo se do kraja držati. Spajić tvrdi da se inflatorni trend ne može preokrenuti preko noći i da je to zahtjevan posao, ali da će među prvim akcijama biti i ograničenje marži. Ograničenje marži će se sigurno desiti vrlo brzo i na taj način ćemo imati preko 500 artikala koji su bitni za život građana da marže ponovo iskontrolišemo. Priznaje da je moglo da se uradi više u cilju suzbijanja inflacije, no tvrdi da je njenom rastu najviše doprinijela prethodna vlada. Mislim da je po pitanju inflacije moglo da se uradi malo više. Također, mislim, iako je jedna činjenica da za vrijeme 43. Dritanove vlade 80% rasta cijena se desio od 21. do 24. Za vrijeme 43. vlade. I tih 20% koje je poraslo su za vrijeme 42. i za 44. vlade. Interesantno je da su upravo najveći kritičari ti koji su doprinijeli rastu cijena najviše. Na pitanje da li će biti ispunjeno obećanje o sedmočasovnom radnom vremenu, Spajić je odgovorio potvrdno. Sedmočasovno radno vrijeme će ubrzo biti implementirano, tako da mislim da je jako bitno, naravno, da razgovaramo sa poslodavcima i sa sindikatima i u dogovoru, u socijalnom dijalogu koji, nažalost, nikada nije bio korišćen na pravi način. Mi moramo da gajimo taj socijalni dijalog i moramo da se fokusiramo na konstantnu komunikaciju sa našim socijalnim partnerima. Upravo zato imamo i Ministarstvo za socijalni dijalog, za rad, zapošljavanje, socijalni dijalog prvi put i stresiramo koliko je to bitno da svaki naš potez bude održiv i bude podržan od strane i poslodavaca, ali i sindikata. To što njegov kabinet ima nikad više članova je tačno tvrdi, ali i to da vlada ima skoro dvotrećinsku podršku u Skupštini. Iskoristio je priliku da pošalje poruku i svojim kolegama.
mi sada imamo jednu političku odgovornost za sve ministre. Oni moraju i njihove državne sekretare. Morat će da pokažu mnogo više rada, mnogo više truda, mnogo više ozbiljnosti, mnogo više odgovornosti. I oni koji ne budu dobro radili mogu da računaju da će biti smijenjeni. Spajić kaže da njegova stranka nije pregovarala sa drugim partijama o eventualnom koalicionom nastupu na izborima u Podgorici. Vjeruje i da će nakon 29. septembra na čelu glavnog grada ponovo biti predstavnik pokreta Evropa Sad. Na kraju javne rasprave o nacrtu fiskalne strategije predsjednik Milatović nastavio je da iznosi brojne primjedbe na program Evropa Sad 2, za koji je odavno konstatovao da je populistički. U posljednjem oglašavanju naglasio je kako građani nisu dobili odgovor zašto vlada povećava PDV na dio proizvoda i usluga, što vodi rastu inflacije. Milatović smatra i da Spajićev kabinet ne treba da čeka septembar da krene u obuzdavanje poskupljenja. Najavljene mjere iz fiskalne strategije komentarisali su ekonomski stručnjaci sa kojima je razgovarala Jelena Krivokapić. Struka nema riječi hvale za fiskalnu strategiju premijera Spajića, pa istu vidi kao kontroverznu. Tako ekonomski analitičar Vasilije Kostić ne spori namjeru vlade da poveća životni standard, no način na koji je to urađeno vidi kao pogrešan. Sa jedne strane povećavate potrošnju nezavisno rastući zarade, podižući vještačke zarade nezavisno od rasta produktivnosti i time generišete inflacione tendencije, inflacione pritiske. S druge strane povećavate PDV na komponente, odnosno sektore ili na djelatnosti koje bi trebale da budu razvojne i koje bi trebale podržati, jer su specifičnost ovog regiona, na primjer povećanje PDV-a na takozvana mirna vina, onda povećanje PDV-a na izdavaštvo, na knjige, i ono što je posebno značajno loše jeste povećanje PDV-a na smještaj. Mjere kao neozbiljne vidi bivši ministar financija Aleksandar Damjanović. Suština je da će jedan dio privrede automatski reagovati povećanjem cijena robe i usluga. Sve ovo, kaže Kostić, neće biti dovoljno da nadomjesti prihode kojih se država odrekla kroz fiskalnu strategiju. Poreski princip bi morao biti da se visoko oporezuje ono što je štetno i ono što ne želimo, a da se nisko oporezuje, jer se mora oporezovati ono što želimo da podstaknemo. Međutim, ovdje smo očigledno pobrkali stvari. Tako da će to ostati jedna rupa koja će morati da se popunjava opet na vještački način putem zaduženja. Najavljeno ograničavanje marži vide kao bacanje prašine u oči građanima. Zato što ograničavanje maloprodajnih cijena, bilo to u obliku marži ili nečeg drugog, ne djeluje antiinflaciono. Ono upravo djeluje suprotno. Ono vrši kroz povećanje tražnje, vrši dalje pritisak na cijene proizvoda i usluga i izaziva ozbiljne nestašice, pa je to još jedan element koji potencijalno vrši pritisak na cijene. I treća stvar je što potencira sivu ekonomiju. Zašto se pod navodnicima priti praznom puškom, a ništa se ne čini već nekoliko mjeseci u smislu pokušaja ograničavanja marže, odnosno cijena osnovnih prehrambenih proizvoda, ali nije se u osnovnim prehrambenim proizvodima. Opet kažem, kupovna moć danas je mnogo, mnogo gora nego kupovna moć pre godinu dvije dana. Umjesto u predloženim, Damjanović se rješenje vidi u sljedećim mjerama. Pokušavam da pošaljem poruku da je moguće imati održiv sistem, da Crna Gora ima svoje resurse, kapacitete, da rastom, privrednim rastom, dakle rastom ekonomije, smanjivanjem sive ekonomije, širenjem poreskog obuhvata, bez smanjenja doprinosa, što je vrlo upitno za budući fond PIO i za buduće penzionere, bez ovih mjera koje su sad urađene, Crna Gora može svakako da bude održiva i da finansira sve svoje potrebe iz sredstava koje realno zaradi. Dok Kostić kaže da bi trebalo ograničiti tražnju. Mjere koje mi radimo u suštini ne ograničavaju, nego potenciraju, dodatno uvećavaju tražnju. Jer ako držite cijene proizvoda ispod tržišnih cijena, to znači da je njima cijena niža i da time pozivate građane na novu potrošnju koju inače ne bi u normalnim uslovima pravili. Ovim ne samo da povećavamo inflacione pritiske, nego slabimo privredu, slabimo rast privrede. Trgovina je jedna od dva sektora koja je ključno važna za rast društvenog bruto proizvoda u Crnoj Gori.
Nova fiskalna strategija, podsjetimo, predviđa povećanje PDV-a na smještaj u hotelima, PDV-a na hranu u restoranima, na online trgovinu, knjige i štampu, kao i povećanje akciza na crnogorska vina. Podaci Uprave za statistiku pokazuju da su u junu najveću prosječnu zaradu u Crnoj Gori imali zaposleni u TIFT-u 971 euro i u ZET-i 913 eura. Najmanju prosječnu zaradu primili su zaposleni u Petnici 706 i u Tuzima 699. Prosječna zarada na državnom nivou u junu iznosila je 838 eura. Predsjednik Milatović zakazao je sjednicu Savjeta za odbranu i bezbjednost za 20. avgust. Na sjednici će biti razmotren prijedlog odluke o angažovanju pripadnika vojske u sastavu misije vojne pomoći Evropske unije za podršku Ukrajini. Savjet će razmatrati prijedloge odluka Ministarstva odbrane o postavljanjima, razrješenjima, imenovanjima i unapređenjima oficira i oficirki vojske, kao i druga pitanja iz svoje nadležnosti. Hoće li konačnim izborom čelne osobe Vrhovnog suda biti završeno kompletiranje vrha crnogorskog pravosuđa i slijedi li kadrovsko provjetravanje sudstva, koje se smatra trenutno najslabijom karikom u sprovođenju pravde u Crnoj Gori? O tome smo razgovarali sa advokatom Veselinom Radulovićem. Bilo je riječi i o aktuelnim sudskim procesima, kao i o stanju u tužilaštvu i očekivanjima javnosti od te organizacije. Deveti izbor za predsjednika Vrhovnog suda prema riječima advokata Veselina Radulovića uskoro bi mogao da dobije pozitivan epilog. Napominje da je previše dugo fotelja najviše sudske instance u VD mandatu, što je, kaže, uticalo i na poljuljano stanje u crnogorskom pravosuđu. Dosadašnji neuspjeli pokušaj da se izabere predsjednik Vrhovnog suda posljedica su, kaže, neodgovornog ponašanja pojedinih sudija, jer je ovaj izbor nakon 3 godine VD stanja trebalo da bude važan korak u pregovorima sa Evropskom unijom. Zbog te opstrukcije imali smo u krajnjem i potrebu da mijenjamo zakon o sudskom savjetu i sudijama. On je nedavno izmijenjen i prije par mjeseci, dakle, stupili su na snagu te izmjene po kojima je izmijenjena, dakle, ta procedura predlaganja kandidata. I sada u ovoj situaciji kada imamo, vidjeli smo 4 kandidata, sve sudije po novom zakonskom rješenju, sve sudije Vrhovnog suda mogu glasati za 3 kandidata. Svaki kandidat koji dobije više od polovine sudija, podršku više od polovine sudija Vrhovnog suda, bit će moći će kao u formi predloga da ide pred sudski savjet. U konačnom izboru čelnika sudstva morao bi, kaže, da prati i kadrovske promjene. Reforme su što prije neophodne zbog, kako navodi, očiglednog uticaja pojedinih kadrova iz vremena Vesne Medenice. Vidjeli smo da nema nikakve reakcije od strane suda, vidjeli smo da nema nikakve reakcije od sudskog savjeta i to sve govori u prilog tome da se ta opstrukcija vrši svjesno i namjerno i da taj kadar koji je u sudstvu, rekao bih, dominantan bio i dominantan je i sada, koči te reforme, da tako kažem, i ugrožava sve ono što se možda dešava i dobro u pravosuđu, a tu prvenstveno mislim na određene rezultate koje postiže specijalno državno tužilaštvo. Ukoliko rezultati SDT-a ne budu praćeni adekvatnim reformama u sudstvu, rizikujemo, kaže Radulović, da sve bude uzaludno i da nemamo epilog presuda koji je bitan u ocjeni rada pravosuđa. Čini mi se da tužilaštvo sada ne možemo barem zaključiti da učestvuje u ovim opstrukcijama o kojima govorimo. Dakle, mislim da je zbog toga, da je to možda jedan od razloga što gospođa Medenica nije možda zaključila sporazum o priznanju krivice kako je to uradio gospodin Marović. Ali se bojim da taj njen uticaj na sudstvo i njene odbrane uticaj na sudstvo može imati jedan loši epilog, odnosno sličan epilog kao kod gospodina Marovića i da na kraju pravda ne bude zadovoljena. Upitani da prokomentariše da li slučaj generalnog direktora radiotelevizije Crne Gore Borisa Raonića baca sjenku na rad SDT-a, odgovara. Pa postoje te sumnje, ali ja bih rekao na osnovu onoga što znamo, možda i ono što smo mogli da čujemo konkretno vezano za taj predmet, možda se ne radi o nekom sumnji da je izvršeno neko krivično djelo iz nadležnosti specijalnog državnog tužilaštva. Tako da u tom dijelu treba biti oprezan, posebno u smislu nedavnih izmjena zakona o specijalnom državnom tužilaštvu, gdje je nadležnost specijalnog tužilaštva još više sužena nego što je to bilo ranije. Za takvo rješenje
su postojali opravdani razlozi, jer ja lično mislim da specijalno tužilaštvo nije trebalo opterećivati sa nekim predmetima koji ne bi trebalo po prirodi i po logici stvari da budu u njihovoj nadležnosti. Iako su, kaže, evidentni politički pritisci na tužilaštvo, ali i očekivanja javnosti, vjeruje da tome neće podleći i da će nastaviti sa dosadašnjom praksom. Napominje da bi i pored međunarodnih partnera koji im pružaju pomoć morali više da se pozabave da sami dođu do dokaza o eventualnim počiniocima krivičnih dijela. Bivša predsjednica Vrhovnog suda Vesna Medenica saslušana je juče u prostorijama specijalnog policijskog odjeljenja po anonimnoj prijavi grupe radnika Željeznice Crne Gore, u kojoj piše da je Medenica navodno uticala na odluku Vrhovnog suda da preinači prvostepenu odluku kojom im je bilo odobreno pravo na nadoknadu. Medenica je, kako je istakao njen advokat Zdravko Begović, negirala bilo kakav uticaj na odluku Vrhovnog suda u tom predmetu. Protiv Vesne Medenice u toku su tri sudska procesa pred Višim sudom u Podgorici. U ovom bloku još jedna informacija. Dva su mjeseca od kada je izborna komisija u Budvi proglasila konačne rezultate izbora održanih u maju, ali do konstituisanja vlasti u prijestolnici turizma još ne dolazi. Prema tumačenju Ministarstva javne uprave, učesnici izbora imaju još 10 dana da dogovore vlast, pošto su konačni izborni rezultati u službenom listu objavljeni 17. juna. Zakonska obaveza šefa države Jakova Milatovića je da, ako u roku od 2 mjeseca nije konstituisan parlament, raspiše nove lokalne izbore, što bi moglo da se desi već sutra. U danu kada je u Loznici obilježen dan sjećanja na stradale u hrvatskoj akciji Oluja, provladini mediji u Srbiji prenijeli su da je u Malom Zvorniku, gdje se održavao protest protiv eksploatacije litijuma, u toku akcija čiji je cilj rušenje predsjednika Aleksandra Vučića. Osim stranih struktura, ovoga puta se kao zavjerenik pomenuo i vrh Socijalističke partije Srbije, koja je višegodišnji partner Vučićeve vlasti. O tome u prilogu N1 televizije. Terali su dim na Drinu. Neki su kuvali pasulj, drugi riblju čorbu, treći gulaš. Samo za provladin tabloid ovi ljudi nisu kuvali pored reke, nego su kovali plan, i to nedaleko od vrtića Crvenkapa. Tradicionalna manifestacija u Malom Zvorniku postala je paravan za posebnu operaciju kodnog imena Pad zida, izrežirana od stranih ambasada sa jednim ciljem, objavio Informer. Skup je formalno organizovan zbog litijuma i protiv Rio Tinta, ali je njegova pozadina krajnje jasna. Cilj je da se sruši Vučić. Uspešan recept ne treba menjati. Kada god je neki problem koji je vlast napravila narodu, onda ta propagandna mašinerija počinje da plasira informacije ili o napadima na porodicu Vučić ili o napadima na samog Vučića. Znači, živimo u zemlji potpune zamene teza i samo je pitanje ko to još uvek nije shvatio. A interesantno je što su za ovu tajnu operaciju tabloidi saznali iz dobro obaveštenog i uvek anonimnog izvora, iako su aktivisti iz udruženja Ne damo Jadar jasno na društvenim mrežama poručili gde će biti dok državni vrh bude boravio u Loznici u danu sećanja na stradale u Oluji. Pa ćemo zbog toga otići u Mali Zvornik na Fišerijadu, gde ćemo gostovati na tom skupu. U padu zida, to jest rušenju Vučića, su pored stranih struktura, kako su preneli tabloidi, učestvovali i opozicija iz Novog DSS-a, ali i partneri iz SPS-a. Zbog fotografije odbornika Aleksandra Kojića momentalno se oglasio i lider socijalista. U konkretnom slučaju u Malom Zvorniku naš opštinski odbor nije učestvovao ni u kakvim aktivnostima, već je reč o čovjeku koji nije član SPS-a niti rukovodstva, a bio je na našoj listi na lokalnim izborima kao grupa građana i koji će biti isključen iz naše odborničke grupe. I bez obzira što se partner momentalno oglasio, predsjednik je od televizije Pink ipak dobio pitanje otkud socijalisti u takvim aktivnostima u Malom Zvorniku. Dobro, bili su i direktori najvećih javnih preduzeća u Srbiji, su držali govore tim povodom, plaćali ljude, podsticali ljude na sve to, poput Srbija šuma i tako dalje. Ali direktor Srbija šume, socijalista Igor Braunović, nije bio u subotu u Malom Zvorniku. Nego, gde je ovih dana Igor Braunović i na čemu je tačno angažovan?
Dakle, naprednjaci u padu zida, pojačali napad na socijaliste i govorom koji je Braunović održao na Drini pre mjesec i po dana na Vidovdan. On je tada kritikovao kopanje litijuma, a to je protumačeno kao pretnja predsjedniku, iako je poruka bila upućena, kako je Braunović rekao, stranim saveznicima. Da poručim onim našim stranim saveznicima sljedeće. Od litijuma do litija, tanka je linija. Vodite računa šta radite. I tako se još jednom, po ko zna koji put, kršenjem novinarskog kodeksa, pecanje riba pretvorilo u pa neko drugo pecanje. Nenad Nešić, N1, Beograd. Kamala Harris zvanično je kandidatkinja demokrata na novembarskim izborima u Americi. Svijet u strahu, kakva će biti odmazda Irana prema Izraelu nakon što je u Teheranu ubijen vođa političkog krila Hamasa Ismail Hanije. Kamala Harris zvanično je kandidatkinja demokratske stranke za predsjednicu SAD-a na izborima u novembru. Bio je to rezultat online glasanja Demokratskog nacionalnog komiteta. Harrisova je prva afroamerikanka i južnoazijska amerikanka koja je postala kandidat vodeće američke partije za kampanju za Bijelu kuću. Njeno imenovanje za predsjedničkog kandidata uslijedilo je poslije lošeg nastupa predsjednika SAD-a Josepha Bidena na debati s predsjedničkim kandidatom republikanaca Donaldom Trumpom u junu. Očekuje se da će Harris danas objaviti svog potpredsjedničkog kandidata i prekinuti dvije nedjelje intenzivnih spekulacija oko toga ko će biti, prenosi BBC. Dok nemiri i dalje bijesne u Ujedinjenom kraljevstvu, ekstremni desničari zapalili su hotele u kojima su smješteni tražitelji azila. Nemiri koji su nastali kao reakcije na ubistvo tri djevojčice u Southportu razbuktali su se širom Velike Britanije tokom vikenda. Više od 150 ljudi je uhapšeno, a više desetina je povrijeđeno, među kojima ima i policajaca. Za ubistvo je uhapšen 17-godišnjak, a lažne informacije koje su se pojavile o njemu da je izbjeglica pristigla u Veliku Britaniju 2023. pokrenule su talas antimigrantskih demonstracija koje su ubrzo postale nasilne. Britanski premijer Keir Starmer osudio je krajnje desničarsku rulju, dodavši da će odgovorni za nasilje odgovarati pred zakonom i da je riječ o krivičnim djelima, ne o legitimnim protestima. Parlament Bangladeša je raspušten, saopšteno iz kabineta predsjednika te zemlje dan nakon što je premijerka Šejk Hasina podnijela ostavku i pobjegla iz zemlje nakon nasilnih protesta na kojima je zahtjevana njena smjena. Saopštenje uslijedilo nekoliko sati nakon što su studentski lideri koji protestuju odredili rok za raspuštanje parlamenta i upozorili da će biti pokrenut strogi program ako se njihov rok ne ispoštuje. Koordinatori studentskih demonstracija pozivaju da se formira nova prelazna vlada na čelu sa dobitnikom Nobelove nagrade za mir Muhamedom Junisom. U demonstracijama koje su počele u junu poginulo je preko 300 ljudi. 79 godina je od kada su Sjedinjene Američke Države bacile bombu na japanski grad Hirošimu koji je sravnjen sa zemljom i u kome je poginulo 140.000 ljudi. Tri dana kasnije isto se dogodilo i u Nagasakiju, što je bio povod za japansku kapitulaciju u Drugom svjetskom ratu. Gotovo 80 godina nakon nuklearne katastrofe u tom dijelu Japana zabilježen je nadprosječan broj oboljelih od kancera i visokog pritiska. "79 godina od napada atomskom bombom koji su izazvale Sjedinjene Američke Države obilježeno je u Hirošimi, a oko 50.000 ljudi odalo je minutom ćutanja počaste žrtvama napada. Gradonačelnik Hirošime Kazumi Matsui pozvao je ljude da se ujedine kako bi podstakli svjetske lidere da odustanu od nuklearnih prijetnji usred globalnih sukoba, uključujući rat u Ukrajini i na Bliskom istoku. Premijer Japana Fumio Kishida istakao je da je dužnost te zemlje da radi na tome da u svijetu ne bude nuklearnog oružja. Užasi i patnja naroda Hirošime i Nagasaki od prije 79 godina nikada se ne smiju ponoviti. Misija Japana, jedine zemlje koja je pretrpila nuklearni rat, da prenese realnost atomskog bombardovanja budućim generacijama, da podržava tri nenuklearna principa i da ulaže stalne napore ka ostvarenju svijeta bez nuklearnog oružja. Ukupan broj preživjelih poznatih kao Hibakuše u martu iznosio 106.825, što je za 6.824 manje nego prije godinu dana, pokazuju podaci Japanskog ministarstva zdravlja, rada i socijalnog staranja. Atomsko bombardovanje donijelo je neviđeno razaranje.
Ova istorijska činjenica duboko prodire u naša srca zbog svjedočenja žrtava Hibakuše o paklenoj patnji koju su iskusili. 79 godina nakon bombardovanja gubimo Hibakušu jednog po jednog. Da bismo prenijeli njihove posljednje riječi sljedećoj generaciji, preduzimamo različite inicijative. Ceremoniji su prisustvovali predstavnici 109 zemalja i Evropske unije, a pušteno je i stotine golubova kao simboli mira. Atomska bomba koju su Sjedinjene Američke Države bacile na Hirošimu 6. augusta 1945. pred kraj Drugog svjetskog rata uništila je grad ubivši 140 hiljada ljudi. Druga bomba bačena je tri dana kasnije na Nagasaki kada je poginulo 70 hiljada ljudi. Japan se predao 15. augusta. I dok situacija sa požarima u Crnoj Gori iz dana u dan varira, premijer Milojko Spajić najavio je na društvenoj mreži X da će vlada pronaći sredstva da kupi makar jedan kanader za požare za koje država decenijama nema rješenje. Užasne scene u Paštrovićima i drugim mjestima širom Crne Gore nas obavezuju da odmah reagujemo. Ne možemo da trpimo doskorašnju nemoć države pred stihijom koja se ponavlja svakog ljeta. MUP i Ministarstvo odbrane i pored svih ogromnih napora koje trenutno daju, trebaju pomoć i njihova inicijativa neće ostati neodgovorena. MUP je već popravio jedan, uskoro će još dva stara, manja aviona za gašenje požara. Kanader kao dodatak će im sigurno puno značiti. Sve više građana žali se na stomačne tegobe izazvane virusima koje najčešće traju par dana. Iz Podgoričkog doma zdravlja kažu da su tome doprinijele visoke temperature i gužve tokom sezone. Kao mjere prevencije, ljekari apeluju na redovno pranje ruku, pravilan režim ishrane i jačanje imuniteta. Kada je riječ o virusima, malo koji zna da izazove toliko muke kao stomačni. Iako uglavnom ne ostavlja ozbiljne posljedice, brzog lijeka nema. Iz Podgoričkog doma zdravlja kažu da su stomačne tegobe koje izazivaju adenovirusi, rota i norovirusi, ali i bakterije u posljednje vrijeme namučile i naše građane. Ono po čega se najviše žale jeste, to su ta mučnina, gađanje, povraćanje. Određeni broj gađana naravno ima i tečne stolice, ta neka simptomatologija, naravno i povišene tjelesne temperature. Ta određena simptomatologija najčešće traje nekih 2 do 3 dana. Virusi se javljaju tokom čitave godine, ali su velikom broju trenutno oboljelih, objašnjava Vojvodić, doprinjele gužve tokom sezone, a napominje i da su ljeti česta trovanja hranom zbog visoke temperature. Prosto te visoke spoljašnje temperature koje pogoduju da se hrana brže samim tim naravno kvari, a i ta činjenica da određenim kupanjem, po kakvu bazenima, možemo da gutamo određenu vodu na taj način tim fekooralnim putem transmisije, u suštini nas čini da budemo predisponirani, da se upravo u tim vrelim ljetnim danima tegobe, naravno, upravo ovi simptomi, odnosno stomačni virusi javljaju. Građani koje je srala naša ekipa znaju kako da se zaštite. Svaki čovjek ima ponekad virus, da li stomačni, da li uglavnom, ništa nije strašno, to što ti pođeš na more pa se vratiš s mora pa te zaboli stomak pa se dobije virus, to prođe. Nije me, ali i ove vakcine sam uzimala. I manje sam se družila sa ljudima. Dosta ljudi iz mog okruženja jeste imao problema. Mislim da ovim vrelim danima treba raditi na jačanju imuniteta, koliko je to god moguće, sa raznim nedodacima. Jednostavno, loše su vremenske, ja kažem, prilike, veliki tropski su dani, tako da i naš organizam teško sve to može da podnese. Ovih dana cirkuliše i koronavirus, što potvrđuje sve veći broj zaraženih u našoj zemlji. Simptomi se mogu podudarati sa stomačnim virusom, ali se uglavnom odnose na infekciju disajnih puteva. To su curenje iz samog naravno nosa, zatim bol u grlu, kašalj, neka povišena tjelesna temperatura, određena generalizowana malaksalost. Mi se prosto trudimo da kažemo da samim našim građanima saopštimo da one mjere koje su važile za vrijeme same pandemije, nekako da se nastavimo, da se pridržavamo njih, prosto da bismo eto omogućili kako da taj odmor i nekako te slobodne dane provedemo u samom zdravlju. A mjere prevencije već su dobro poznate. To je naravno ono standardno pranje ruku, zatim u situaciji ovih respiratornih infekcija nekako da držimo tu određenu naravno distancu, da pazimo naravno gdje jedemo, da adekvatno jedemo termički obrađenu hranu i prosto eto, da jačamo naravno naš imunitet. Ljekari savjetuju da se pridržavamo ovih savjeta kako virus ne bi pokvario ljetni odmor.
Distribucija udžbenika za osnovce u Crnoj Gori počeće od ponedjeljka 12. avgusta, dok će srednjoškolci knjige moći da kupe krajem mjeseca, saopštili su u Zavodu za udžbenike i nastavna sredstva. Cijene udžbenika za srednju školu variraju. Za prvi razred gimnazije je neophodno izdvojiti gotovo 107, za drugi 90, a za treći 96 eura. Cijene udžbenika za maturante su niže, pa će koštati oko 84 eura. Od početka ove sezone žičara Kotor Lovćen prevezala je preko 100.000 posjetilaca. U menadžmentu kažu da su zadovoljni brojem gostiju i da dominantno dolaze iz inostranstva, ali i iz Crne Gore i zemalja regiona. Veoma smo zadovoljni s ovom sezonom. Iako što nam je prošle godine kratka sezona bila, mnogo smo naučili od iskustva sa terena i to smo upravo implementirali za ovu sezonu. Do današnje dana smo prodali preko 100.000 karta, znači preveli smo preko 100.000 putnika kroz našu gondolu i nadamo se da ćemo nastaviti ovim tempom kroz čitavu ovu sezonu. Danas smo po prvi put se spuštili, zaista fascinantno, prelijepo, nešto što smo gledali po Evropi već duži niz godina, a napokon smo i mi dobili. Sjajno, znači sadržajno, lepo, bez reči se. Very beautiful here. Prelijepo je ovdje, malo vruće, ali prelijepo. Oduševljen sam Kotorom, njegovom kulturom i prirodnim ljepotama. Sinoć je u Herceg Novom organizovan treći reggae festival Roots Revival uz nastup velike zvijezde reggae muzike Dezarije, koje je to bio prvi nastup na Balkanu. Malo je kod nas tržište neobično u Crnoj Gori, morate da se priviknete. Ali u suštini mi planiramo i ovo će da bude veliko i mi planiramo da budemo jedan od najvećih 10 festivala u Evropi. Da li nam treba 5 ili 10 godina, nisam siguran, ali mi ćemo tamo da stignemo. Jer nudimo kvalitet, vidite stage, vidite kvalitet, nema šanse da ovo ne zaživi. To je nekako normalno, znate, regije cveta onda kad su vremena teška. Malo li je reći da su vremena složena, da ne budemo pesimisti, ali u najmanju ruku složena. To su okolnosti u kojem sve poruke koje šalje reggae dobivaju na značaju i normalno je da dotiču ljude više nego ranije. Razumete? Ako me razumete. Tako da mene to ne čudi i mi koji smo to slušali još 70. godina prošlog veka nismo ni iznenađeni razvojom događaja. Samo se molimo za dobro svih. O sportu će Milutin Grgur, Milutine, olimpijske igre u centru pažnje. Tako je, Danice, naši, nažalost, završili misiju. Trijumfom nad Rumunijom 10-7, naši vaterpolisti oprostili se od olimpijskog turnira. U četvrtfinalu sjutra gledat ćemo Hrvatsku i Španiju, Grčku i Srbiju, Italiju i Mađarsku i Sjedinjene Američke Države i Australiju. Mnogo ranije nego što smo očekivali vaterpolo reprezentacije, Crna Gora završila je učešće na olimpijskim igrama. Najteže je sigurno ajkulama koje su dale sve od sebe, ali je realnost takva da su i očekivanja bila vjerovatno preambiciozna. Sinoć smo turnir završili rutinskom pobjedom protiv outsidera Rumunije, ali je to slaba utjeha. Mi smo došli ovdje s većim ambicijama, na kraju smo završili tamo gdje su procjene, da kažem, vaterpolo svijeta i bile. U ovoj teškoj grupi da je teško proći. Vidimo da ta Amerika danas se pokazala, nije ekipa koja je tek tako tu. Ali ja vjerujem da ima budućnosti kod ove ekipe, ali dosta toga sigurno treba da se složi i da se poprave uslovi, ali to je priča za drugi put. Zadovoljan sam što smo pobijedili meč s Rumunijom. Nisam zadovoljan konačnim plasama, želio sam više, ali eto, treba raditi, nastaviti i da na sljedećoj olimpijadi prije svega se pojavimo, onda tražimo veći rezultat. Za 9 godina koliko Vladimir Gojković predvodi reprezentaciju, bilo je uspjeha, ali i dosta smjena generacija. Željna je crnogorska javnost medalja, pa se tako postavlja i logično pitanje da li će legenda našeg vaterpola i dalje ostati na kormilu. Mislim da je vaterpolo savez bez nekih turbulencija, tako da s njima ću sve da dogovori narednih dana i onda ćemo izaći sa zajedničkim rješenjem. Svakako, ja sam produkt crnogorskog vaterpola, iako sam počeo da kažem u zajedničkoj državi, ovu reprezentaciju gledam kao ono što najviše volim i voditi u reprezentaciju najveća čast i moja obaveza je dok živim u Crnoj Gori i dok radim ovo da pomognem na način na koji to vaterpolo želi od mene.
Kada je u pitanju utakmica protiv Rumunije, naša selekcija je duel prelomila u drugoj polovini treće i na početku poslednje dionice kada je serijom od 4-0 stigla do nedostižnih 10-5. Najefikasniji u našem timu bio je Marko Mršić sa 3 gola, po 2 su upisali Đuro Radović i Stefan Vidović. Atletska nadmetanja su uvijek posebno interesantna. Prošlu noć obilježio fenomenalni Šveđanin Duplantis svjetskim rekordom u skoku s motkom. Sandra Elkasević Eksperković Hrvatskoj donijela 5. medalju osvojivši bronzu u bacanju diska. Magična noć za jednog od najboljih sportista svijeta. Pariz je dobio novog, starog svjetskog rekordera Armanda Duplantisa koji je preskočio ljestvicu na 6.25 i stigao do zlata. Čuveni Mondo je na stadionu Saint-Denis uspio da preskoči tu visinu i tako još jednom postavi svjetski rekord koji je do sada držao na 6.24. Srebro je pripalo Amerikancu Samu Kendricksu dok je bronza otišla Grku Emanuliju Karalisu. Ludilo. Ovo je, znate, ona jedna stvar u koju sam oduvijek vjerovao i znao da mogu. Nije moglo biti bolje mjesto za rekord. Ovaj stadion je sjajan. Tolika buka i navijači. Nešto što nikada nisam iskusio do sada. Uspio sam. Uzbuđenje nije falilo u trci na 800 metara kod dama. Britanska atletičarka Kili Hodgkinson je blistala i slavila rezultatom 1:56.72. Srebrnu medalju osvojila je atletičarka iz Etiopije, Tsige Duguma, ličnim rekordom 1:57.15. Bronza je pripala Kenijki Mary Mori. Šta tek onda reći za trku na 5000 metara? Pobjednica je Beatrice Chebet iz Kenije. Njena sunarodnica Faith Kipyegon osvojila je srebro, ali je onda potom pregledavanja snimka diskvalifikovana zbog povlačenja za ruku jedne rivalke, tako da je srebro otišlo Sifan Hassan, a bronza Nađi Batokleti. Osvajanjem bronzane medalje u Parizu Sandra Elkasević Eksperković zatvorila je usta svim kritičarima. Hrvatska atletičarka je potvrdila da i dalje pripada svjetskom vrhu bacanju diska. Njen hitac za medalju bio je 67.50, što je i njen najbolji rezultat ove sezone. Zlato je pripalo Amerikanki Valerie Olman, dok je srebro otišlo u ruke kineskinji Bin Feng. Evo još novosti sa igara. Super uzbudljivo je u ekipnim sportovima, onim s loptom. Fudbaleri Španije i Francuske finalisti su olimpijskog turnira. Furija je preokretom pobjedila Marokance 2-1, trikolori tek nakon produžetaka savladali Egipćane 3-1. Polufinalisti muškog odbojkaškog turnira su Italija, Francuska, Poljska, Sjedinjene Američke Države, a među 4 u ženskoj konkurenciji su selekcije Turske i Brazila. Fenomenalan meč Turska-Kina i konačnih 3-2, Brazilke glatko 3-0 protiv Dominikanske Republike. U preostalim četvrtfinalnim dvobojima Sjedinjene Američke Države, Poljska, Italija, Srbija. Rukometašice Danske do polufinala preko Holandije 29-25, Francuskinje bolje od Njemica 26-23. Večeras Mađarska, Švedska, Norveška, Brazil. Sve uzbudljivije je na košarkaškim terenima. Prvo su Njemci za prolaz u polufinale triumfovali nad Grčkom 76-63. A onda Srbija, nakon produžetka, vrativši se iz minusa od 24 poena, savladala Australiju 95-90. Upravo igraju Francuzi i Kanađani u posljednjem meču dana Brazil Sjedinjene Američke Države. I za kraj kratko o fudbalu. Večeras u posljednjem meču premijerne runde crnogorskog fudbalskog šampionata od 20 sati na DG Areni u Donjoj Gorici Budućnost Petrovac. Jutra u trećem kolu kvalifikacija za UEFA-inu konferencijsku ligu Mornar u Mađarskoj sa Pakšijem. U sportu u centralnom dnevniku to je sve večeras dano. Izvoli. Hvala Milutine. Vijesti dana još jednom. Premijer Spajić saopštio da će do ograničenja trgovačkih marži doći vrlo brzo. Osvrnuo se na primjedbe da smo rekonstrukcijom dobili najglomazniju vladu u istoriji i najavio reevaluaciju za 6 mjeseci. Sagovornici Nove smatraju da će povećanje PDV-a na dio proizvoda i usluga opteretiti privredu i dovesti do porasta inflacije. Tema dnevnika, hoće li Vrhovni sud konačno dobiti čelnika u punom mandatu, te da li će doći do provjetravanja sudstva koje se smatra najslabijom karikom pravosuđa. Advokat Radulović apostrofira uticaj kadrova iz vremena Vesne Medenice.
Mali dječak nazivi atomske bombe koja je prije tačno 79 godina bačena na japansku Hirošimu kada je stradalo 140.000 ljudi. Tri dana kasnije bombardovan Nagasaki. Sjutra pretežno sunčano do 36 stepeni. Toliko u centralnom dnevniku, ostanite uz Novu i hvala na pažnji.